Do kraja godine trebalo bi da počne novi sistem javnog prevoza u Bijeljini. Ukoliko se poklope sve političke kockice, najavljeno je iz kabineta gradonačelnika. Završena je studija javnog gradskog i prigradskog prevoza putnika koja podrazumijeva uvođenje tri nove linije. A čeka se da se radom počne i nova autobuska stanica, čiji je objekat sagrađen 2021. godine. Prva faza vezana za studiju javnog prevoza realizovana. Sve je završeno, znači stavljena je tačka u aprilu kada je izvršena ta javna prezentacija studije javnog prevoza. Druga faza jeste bila rješavanje cijele te administrativne, da kažemo, zavrzlame vezano za objekat autobuske stanice. Svjedoci smo, svi prije tri godine je završena gradnja autobuske stanice, još uvijek nije puštena u funkciju, javnost vrši veliki pritisak, razne priče se tu provode kroz naše društvo, šta je razlog tome svemu u suštini. Trenutno nema nikakav razlog. Autobuska stanica je spremna za upotrebu, to je ta druga faza i na nju je stavljena tačka. Treća faza je bila donošenje jednog pravnog akta, odnosno prijedloga odluke kako će funkcionisati sistem javnog prevoza na našoj teritoriji grada, odnosno kako će biti regulisan. Naravno, opet smo morali da pribavljamo razne saglasnosti sa republičkog nivoa, prije svega od Ministarstva saobraćaja i veza. Tu saglasnost smo dobili krajem avgusta i zajedno sa prijedlogom odluka, to je bilo poslato na dnevni red 5. septembra, dnevni red Skupštine grada, gdje je ponovo kao i do sad samo elegantno sklonjeno po strani, znači nikakav odgovor nije uslijedio od strane Skupštine, niti je prihvaćena ta odluka, odnosno niti je podržana, niti je odbijena, jednostavno skinuta je sa dnevnog reda, nije razmatrana o tome, a mi ne možemo, grad ne može raspisati javni poziv dok ne stupi na snagu odluka javnog prevoza. Pa evo, ja se nadam do kraja ove godine da će biti već početi sa funkcionisanjem novi sistem javnog prijevoza, jer čekamo, kažem, saziv nove skupštine koja će, nadamo se, podržati odluku javnog prijevoza.